U osnovnoj školi Kalesija, koja obuhvata 5 područnih škola, upisano je 76 prvačića i na području naše općine ova školska ustanova ima najveći broj upisanih đaka u prvi razred. I dok se druge osnovne škole suočavaju sa smanjenim brojem upisanih prvačića, u osnovnoj školi Kalesija unazad nekoliko godina nema velikih odstupanja kada je u pitanju broj upisanih učenika u prvi razred, što je pokazala i analiza urađena za školsku 2018-2019 i 2019 u 2020. godinu. Pošto smo mi centar, znači mi imamo najviše upisanih prvačića, centralna škola je upisala ukupno ove školske godine 39 učenika, područna škola Miljanovci 20, Kalesija Gornja 3, Dubnica 9, Gojčin nije bio upisao u martu niti jednog učenika, a Jajići 3. Posle, znači, Gojčin u augustu su upisali još 2 učenika i doselila su nam 3 učenika, tako da ukupno prvačića u ovoj školskoj godini imamo 76. Upisanih prvačića u školskoj godini 2018-19. Bilo je 75, a u 19-20. Bilo je 80. Ako želimo da napravimo jednu detaljnu analizu, mi gledamo na kraju prvog polugodišta koliko smo imali ukupno učenika i na kraju drugog polugodišta. Znači, tu se primijeti taj da li je neko otišao, da li su učenici odselili, odnosno napustili našu opštinu i našu školu. Tako da u 2018. i 2019. godini na kraju prvog polugodišta imali smo 703 učenika, a na kraju drugog polugodišta 690 učenika. I tu je, znači, primjećena razlika da je 13 učenika napustilo našu školu, odnosno da su odselili negdje sa svojim roditeljima. Osnovnu školu Kalesija pohađaju i djeca romske populacije, istakla je Mustafić, te dodala da imaju 11 učenika sa posebnim potrebama. Koliko je ova školska ustanova prilagođena djeci sa posebnim potrebama, Mustafić je kazala da su uslovi na solidnom nivou. Vidjeli ste vjerovatno na ulazu, znači, da mi imamo poseban ulaz za tu djecu, znači da oni mogu lako da dođu. Također imaju svoj toalet, imaju svoj poseban kabinet gdje oni radi sa defektologom. Mogu reći da su uslovi za tu djecu na nekom solidnom nivou, a mogu biti dosta bolji. Osnovnu školu Kalesija pohađa 696 učenika od 1. do 9. razreda.